Nebo se odjednom smračilo, počeo je da duva jak olujni vjetar, ubrzo je počela kiša koja je iz sekunde u sekundu bila sve jača. Ulice su vrlo brzo bile pod vodom, vjetar je bio snažan toliko da je rušio stabla, scene su bile zastrašujuće. Ovim riječima Dobolje opisuju olujno nevrijeme koje je zahvatilo ovaj grad. Neki su se u trenutku početka nevremena našli na ulici dok je većina posmatrala šta se dešava sa prozora svojih stanova. Od Binga gore ovoga jedva sam došla do hotela i ušla u hotel. Tu je bilo strašno, lomljava. Tad je palo drvo iz parka. Kod kuće se nalazio, nije to baš nešto posebno bilo. Kod mene, gdje sam ja bio. Ali dobro je prošlo sve. Nije mi ništa luja napravila šteti. To je to. Je li bilo straha? Pa je strah, naravno. Vjetar orindao sve na sve strane. Kako nije strah. Pomoć u službi Dobojske hitne pomoći zbog lakših tjelesnih povreda zadobijenih tokom nevremena zatražilo je 5 ljudi. Nije bilo teže povrijeđenih, nije nevreme u Doboju prouzrokovalo ni veću materijalnu štetu. Nisu oštećeni ni stambeni, ni privredni objekti. Voda iz ulica brzo se povukla, 8 stabala koje je oborio olujni vjetar uklonili su vatrogasci. U ulici Cara Dušana jedno stablo je palo na vozilo u kretanju, na svu sreću. Nije bilo ni povrijeđenih, samo je načinjena materijalna šteta. U samom gradskom području nije bilo veće materijalne štete, odnosno oštećenja objekata ili putne infrastrukture po mjesnim zajednicama i nije prijavljena veća materijalna šteta, odnosno oštećenja na objektima, putnoj infrastrukturi ili usjevima. Uglavnom se radi o polomljenim granama. Doboj Banja Luka, Doboj Šamac, Doboj Magla i Doboj Tuzla. Na ova 4 pružna pravca došlo je do obustave saobraćaja zbog pada drveća na prugu i pada kontaktne mreže, što je posljedica nevremena. U naredna 2 dana bit će osposobljen saobraćaj na pružnom pravcu od Doboja do Šamca, dok su 3 pružna pravca uspjeli da osposobe. Saobraćaj jeste još redukovan, ali je pruga prohodna. Umjesto elektrovuče, dok se još neke stvari koriguju, ali i će dizel vuča, ali u principu ta 3 pružna pravca, znači Doboj Magla, Doboj Banja Luka i Doboj Tuzla su prohodni u ovom trenutku, što je rekord, da kažemo, od oko 12 sati smo uspjeli da postignemo to. Velika ovo šteta na željezničkoj infrastrukturi, kažu i Željeznice Srpske. Gubitke trpe i kada je u pitanju teretni saobraćaj i prijevoz roba. Tereta čeka mnogo, pogotovo na području Željeznica Federacije. Imam podatak da je samo 10 vozova uglja tovarenog za Lukavac, za tvornicu Gikil čeka na prijem. A bitno nam je ovaj pravac iz Ploča preko Maglaja, Doboja i Zvornika. Vozimo redovno 2 voza uglja za Srbiju, za termoelektrane. Prema podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda, najviše kiše po metru kvadratnoj palo je u Doboju čak 32 litra, dok su udari vjetra dostizali brzinu od 60 km/h.